U proteklih 7 dana ukupno je izvršeno 158 inspekcijskih nadzora na teritoriji Moravičkog okruga. Kod 154 kontrolisana subjekta nisu utvrđene nikakve nepravilnosti. Samo u 5 slučajeva su nađene neznatne nepravilnosti u vezi sa protivepidemijskim merama, saopšteno iz Moravičkog upravnog okruga. U pitanju je uočen nedostatak dela lične zaštitne opreme i barijera u ugostiteljskim objektima, a u jednom slučaju izrečena je i zabrana korišćenja prostorija. Posebno zapažanje je da veliki trgovinski lanci i trgovinski objekti u svemu poštuju mere propisane za suzbijanje širenja virusa COVID-19, navodi se u saopštenju. Najveći broj vanrednih kontrola izvršila je sanitarna inspekcija, njih 68, komunalna milicija i inspekcija 41, zatim inspekcija rada i ostale inspekcije po 10, tržišna i veterinarska po 9, inspekcija za drumski saobraćaj 6 i turistička inspekcija 5. Na teritoriji grada Čačka obavljeno je 110 inspekcijskih kontrola, opštine Gornji Milanovac 22, u Ivanjici 18 i na teritoriji opštine Lučani 8. U Čačku je zabeleženo kršenje protivepidemijskih mera u 3 slučaja, u Gornjem Milanovcu i Ivanjici u po jednom. Na teritoriji opštine Lučani nisu utvrđene nepravilnosti. Kontrolisani su gotovo svi veći ugostiteljski objekti, okupljanja na sportskim događajima, sale za iznajmljivanje za svadbe i rođendane, sahrane, tržni centri, veliki trgovinski lanci, pijace na otvorenom i zatvorenom prostoru i objekti i sredstva javnog saobraćaja. Kako piše u saopštenju, nastavljaju se vanredni inspekcijski nadzori. Novina je izmena zakona o zdravlju stanovništva, pa treba očekivati i početak pojačane kontrole fizičkih lica koja krše meru obaveznog nošenja zaštitne maske u zatvorenom prostoru.